Pored gradskog stadiona u Gradišti počela je gradnja terena sa vještačkom travom. Teren se gradi u sklopu projekta Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Razvoj infrastrukture omladinskog fudbala u BiH kroz širu društvenu zajednicu, a finansiran je od strane Evropske fudbalske federacije i lokalnih zajednica. Po potpisanom ugovoru obaveza gradske uprave je priprema i izrada podloge za postavku veštačke trave. Nakon završetka radova na izradi same podloge, Fudbalski savez će dopremiti i montirati veštačku travu, tako da ćemo u narednom periodu dobiti jedan velelepni fudbalski teren sa veštačkom travom koji će, nadam se, najviše koristiti omladinskim selekcijama, a samim tim i unaprediti našu sportsku infrastrukturu i, nadam se, podići kvalitet sporta na jedan viši nivo. U fudbalskom klubu Kozara kažu kako je teren trebao biti izgrađen još prošle godine i srećni su što se konačno počelo sa poslom. Vjeruju da će teren biti završen do sredine jula. Svagdje na svijetu, odnosno na zapadu, je najnormalnije da postoje tereni sa ovakvom vrstom podloge. Nama će to puno značiti, jer kad imamo bolje uslove za rad, možemo i stvarati bolje igrače i trenerima je lakše da drže treninge na takvoj podlozi. Mi smo se dugo mučili u zimskom periodu sa treninzima i prve ekipe omladinskih selekcija, tako da sa pravljenjem ovog terena će nam biti puno lakše. Pored izgradnje terena sa vještačkom travom, pauzu u prvenstvu u Kozari su iskoristili i za radove na glavnom terenu. Pa obzirom da je prestala liga, prestale su obaveze sa treninzima, imamo dosta vremena da uređujemo okolinu stadiona, sređujemo, čistimo, farbamo, mijenjamo buse na glavnom terenu, tako da spremni dočekamo nastavak sezone. Putem ovog projekta u Bosni i Hercegovini će biti izgrađeno 15 terena sa vještačkom travom. Vrijednost projekta je 7 miliona maraka, a pored Gradiške u Republici Srpskoj će novi tereni biti izgrađeni u Bijeljini, Istočnom Sarajevu, Prijedoru i Doboju.